شراب الحب يعرف بالمذاق، وما كل السقاط له بساق. شراب الحب يعرف بالمذاق، وما كل السقاط له بساق. أحب الله عن أدب وصدق، ولا أرضى سوى التقوى خلاق. شراب الحب يعرف بالمذاق، وما كل السقاط له بساق. شراب الحب يعرف بالمذاق، وما كل السقاط له بساق. أحب الله عن أدب وصدق، ولا أرضى سوى التقوى خلاق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Na početku ovog predavanja, ako voda malo ćemo spomenuti neka svojstva ili osobine Osmana radijallahu ta'ala ane. Naime, Imam Ahmed bilježi u svom musnedu predaju od Ibn Omera da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao: pred zoru sam sanjao, dakle poslanik sallallahu alejhi ve sellem ashabima to govorio, pred zoru sam sanjao san u kojem su mi dati ključevi i vaga. I onda sam ja stao na jedan tas vage, a na drugi tas moj ummet, pa je moj tas prevagnuo. Zatim je na tas stavljen Ebu Bekr i ummet moj, i prevagnuo je Ebu Bekrov tas. Pa je onda na taj tas stavljen Omer i cijeli ummet, pa je prevagnuo Omerov tas. Pa je stavljen Osman i ummet, i prevagnuo je tas na kojem je bio Osman. A zatim je kada je to podignuto. Dakle, to govori o vrijednosti, Osmana radijallahu kao i vrijednosti Ebu Bekra, Omera i Alije također. Ovih četvorice pravednih halifa. Što se tiče njegovih svojstava, ja sam ovdje izvojio posebno, recimo, jedno od njegovih svojstava je islamsko znanje. On je, braćo i sestre, jedan od najučenijih ashaba općenito. Dakle, Osman poznavao je dobro Kur'ana, također i fik, i poznate su mnoge mesele još dok je bio halifa, nadugo i našroko bi mogli o tome sad pričati, ali ne, samo da spomenemo neke stvari koje su vezane za Osmana. Osman je bio hafiz Kur'ana. Imam Sujuti čak u svom dijelu spominje, u dijelu Tarihul Hulefa, povijest halifa, kaže: niko od halifa, koliko se zna, dakle, onome o čemu postoji vjerodostojni predaj, niko od halifa nije bio hafiz Kur'ana osim dvojice ljudi. Osman ibn Affan i Me'mun al-Abbasi. Dakle, abbasijski halifa Me'mun i Osman radijallahu ta'ala. Mnogo je volio učiti Kur'an. U noći kada je njegova kuća bila opkoljena, kada je ubijen, prije nego što je ubijen, njegova supruga Naila izišla je pred one zlikovce i munafike koji su došli da ga ubiju, i rekla im: ubijte ga ili ga ostavite, kako god hoćete, šta god da uradite, tako mi Allaha, on je noć proveo u ibadetu i proučio je cijeli Kur'an. Znači, podsjećaj na to, oni su ipak muslimani, nosi muslimanska imena. Znate li koga ubijate i zbog čega ste došli? Govorio je za sebe: tako mi Allaha, srce se ne može zasititi učenjem Kur'ana. Ja mrzim da mi prođe dan u kojem nisam pogledao u Allahu u knjigu. Dakle, taj dan nema nikakvog značenja ni bereketa za Osmana. A Abdullah ibn Omer kaže da je 9. ajet sure Zumer, gdje Allah kaže:
أمن هو كانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. Da li je onaj koji u noćnim časovima u molitvi vrijeme provodi, padajući licem na tle i stojeći, strahujući od onoga svijeta i nadajući se milosti gospodara svoga, a reci zar su isti oni koji znaju i koji ne znaju, samo oni koji pamet imaju pouku primaju da je ovaj ajet objavljen povodom Osmana radijallahu ta'ala. A Ibn Abbas kaže da je 76. ajet sure An-Nahl također objavljen povodom Osmana. Hajde samo u prevodu da Allah vam navodi kao primjer dvojicu ljudi od kojih jedan gluhonijem, koji ništa nema i koji je na teretu gospodaru svome. Kud god ga pošalje, nikakva dobra ne donese. Da li je on ravan onome koji traži da se pravedno postupa, a i sam je na pravom putu? Dakle, Abdullah ibn Abbas kaže da je objavljen ajet povodom Osmana radila. Bio je nadareni govornik. U svojoj zadnjoj hutbi rekao je ovo. Dakle, prije nego što su ga ubili. Allah vam je dao dunjaluk da njime tražite ahiret. A nije vam ga dao da se njemu priklonite. Dunjaluk je prolazan, ahiret je vječan. Ne obmanjujte se prolaznim i ne dajte mu prednost nad vječnim. Bojte se Allaha, jer je takvaluk zaštita od Allahove srdžbe i sredstvo približavanja njemu. Čuvajte džemat i jedinstvo i ne dijelite se na skupine. I proučio je ajet Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraku i sura Ali Imran broj 133. Svi se čvrsto držite Allaha, užete nikako se ne razjedinjujte. Zbog svoje pobožnosti, dakle mudrosti, inteligencije i znanja bio izabran u šuru o kojoj smo govorili i u vrijeme Abu Bekra i u vrijeme Omera. Evo samo neke mudrosti Osmana radijallahu anhu. Da su nam srca istinski čista, nikad se ne bi zastila učenja Kur'ana. To nikada niko nije popravio svoju unutrašnjost, a da mu Allah nije podario svjetlost na licu i mudrost na jeziku. Nikada niko nije popravio svoju unutrašnjost, a da mu Allah nije. Zato se mi čudimo i ibretimo i danas, jel da je mudro, ashabi nisu bili nekakvi filozofi, nisu završavali doktorate, magistrate, a kad slušaš mudrosti Alije radijallahu anhu, pa nepresušan je to izvor. Odakle, to je to. Svjetlo na licu, mudrost, bogobojaznost, odnosno popravljanje svoje unutrašnjosti. Poznajete njegova također izreka, zbog toga sam rekao, mnogi su me sele vezane za osnovu. Bio halifa, a bio učenjak. Allah uspostavlja sultanom ono što nije uspostavio Kur'anom. Dakle, ako nema neki jasan propis koji direktno naradio u Kur'anu, to sultan svojim ištihadom, odnosno vladar halifa na osnovu Kur'ana i suneta uspostavlja i sprovodi. Zatim je rekao, vjernik osjeća pet vrsta straha. Zaista mudrost velika. Strah od Allaha u pogledu svoga vjerovanja. Vjernik se vas da boji, kao Omer, Omer se bojio da nije na spisku munafika koji imao Huzeifa radijallahu ta'ala. Strah od meleka pisara da ne zapišu nešto zbog čega će čovjek biti osramoćen na sudnjem danu. Strah od šejtana da mu ne pokvari njegovo djelo, dobro djelo. Strah od meleka smrti da mu ne uzme dušu u trenutku kad je nemaran. I strah od dunjaluka da ga ne zabavi, ne udalji od rada za ahiret. Osman je bio poznat po svojoj toleranciji, braćo i sestre. U predaji stoji da jedan put kad je kupio zemlju od jednog čovjeka i on nije odmah došao po novac. Pa ga je taj čovjek sreo i pitao ga je Osman zašto nisi došao po svoj novac. A on mu je rekao, Osmane, ti si mene prevario. Nisam ni s kim razgovarao o ovoj trgovini našoj koju smo sklopili da mi nije rekao da sam prevaren. Osman je mogao da mu uradi što je go htio, jel? Da je neki drugi vladar bio. Među šta je rekao Osman? Da li te je sigurno to zadržalo? Ili samo zbog toga što ste ljudi sretali pa ti govorili kako sam tja uzimljeno, kaj samo me to zadržalo? Kaj hajde sad sa mnom i bira između novca i ove zemlje da ti vratiš, što god hoćeš, ako sam te prevario. Nije se čak Osman ni naljutio na to. Bio je vrlo ponizan i blag. Bio je blag čak prema svojim robovima. Mi često puta ovaj izraz rob prognu kao sluga, eto, da bi nešto umanjili onaj taj status. Roblje je tada postojalo, ono je bilo zvanično i to je tako bilo. Kada je ustao na noćni namaz, nije ih budio kao što drugi vladari radili. Nakon što je postao halifa, da mu pripreme vodu za abdest, da ona govorio je, poslije što je govorio Osman. Noć je za odmor, nek se odmaraju. Ako neće da ih baditi, što moraju da ustaju zbog mene, da meni sad donesu vodu, da ja abdestim i tako dalje. Nek se odmaraju. Mnogo je postoji na filu.
Tako da je postoje čak predaje da je on većinu života postio na filu, dakle nije postio onaj stalno naravno, nego kao da je non stop postio na filu. On je na file koji su pripričani sunnetu. Osman je bio poznat po stidu, jel? Primjer lijepog ahlaka i stida bio je Osman. Ima Muslim bilježi hadis od Aiše da je rekla: Muhammed s.a.v. bio u mojoj sobi i ležao je tako da su mu se vidjelo koljeno, iznad koljena ovaj dio. I onda je Ebu Bekr tražio dozvolu da uđe kod njega, poslanik s.a.v. je dozvolio, ali je ostao Muhammed s.a.v. u tom položaju, nije se pomirio. Ebu Bekr je pitao što je htio i otišao je. Nakon toga došao je Omer, Muhammed s.a.v. je primio njega u istom tom položaju. Kad je došao Osman, Muhammed s.a.v. je ustao i pokrio se. I tako ga dočekao. Pa kad je otišao, kaže mu Aisha: Allahu poslaniće, zašto takav postupak prema Ebu Bekru i prema Omeru, a prema Osmanu se ustao i pokrio se. Kaže Aisha: zar da se ne stidim čovjeka kojeg se stide meleki? Znači, kad ga se meleki stide, kako ja da ga se ne stidim? A Tirmiz imam Ahmed bilježi predaju do Enesa ibn Malika, da bi sam rekao: najblaži čovjek u mom umetu je Ebu Bekr. Najstrožiji je Omer, najstrožiji u vjeri. Najstidniji je Osman. Najbolji poznavalac halala i harama je Muaz ibn Džebel. Najbolji poznavalac nasljednog prava je Zaid ibn Sabit. Najbolji karija učač Kur'ana Ubej ibn Ka'b. Svaki narod ima svog povjerenika, a povjerenik moga umeta je ko? Ebu Ubejde ibn Džarrah. Darežljivost i plemenitost. Osman, rekli smo, bio iznimno bogat, ali iznimno darežljiv. Mnogo je imetka uložio u oslobađanju robova, posebno Medine. Kad je postao halifa i postoje predaje, vjerodostojne, kaže da nije prošla ni jedna džuma, ni jedan petak, a da nije oslobodio barem jednog roba. Pogledaj kako je zarađivao, kako su sahabi zarađivali. Na taj način ahiret. Ko oslobodi roba, to je veliko, veliko djelo. Učiniš čovjeka slobodnim. Slobodan si, radi. I nije rob, biti rob. Znači biti vezan za svoga gospodara. On ti naređuje, određuje šta ćeš raditi, kako ćeš se ponašati. Zatim davao je onome koga je poznavao i koga nije poznavao. Svi stanovnici Medine, braćo i sestre, su osjetili dobročinstvo Osmanovo prije nego što je postao halifa. A kamo kad je postao halifa? U vrijeme Ebu Bekra bila je velika suša i nestašica, kako se prenosi od Ibn Abasa, i ljudi su se žalili Ebu Bekru da nešto predlagali mu, da nešto preduzme po tom pitanju. U to vrijeme, znači suša, glad, nema, nestalo hrane, došla je velika karavana dakle devena tovorene žitom i ostalim namirnicama, pa su trgovci požurili Osmanu, jel? Osmanove deve, Osmanova hrana, njegova roba. Došli su njemu da kupe to, pa da nešto i oni zarade, ali da podmire ljude. I pitali, govorili su mu koliko pa je on njih pitao koliko dajete za robu. Govorili su: na 10 dirhema dajemo 12. Za svaku robu koja vredi 10 dirhema mi dajemo 12 dirhema. Dva više. Okay. Malo dajete. Pa su onda kazali: dobro, na 10 dirhema dajemo 15 dirhema. 5 dirhema više. Okay. Malo. Kaj, Osmane, Allah ti se smilo, ovo su svi trgovci ovdje koji postoje, nema i više. Nađi trgovca koji ima, kaže im Osman, ima neko ko mi nudi više. Pa kaj, mi smo svi tu. Koji je to trgovac koji ti daje više? Kaj, Allah nudi više. Allah nudi više. Kaže, za svaki dirhem 10 dirhema do 70, do 70 dirhema. Za jedan dirhem. I ja Allaha pozivam za svjedoka da svu ovu svoju robu dajem siromasima Medini, dakle i hranu. Džaba trgovci došli da što god zaradi. Prenose također da je Ebu Talha dugovao Osmanu 50.000 dirhima. Čovjek koji nije bio siromašan. I poslao je svoga slugu da kaže Osmanu da pošalje nekog da uzme taj imetak. Osman je odgovorio: Talhi, ja sam ti to poklonio zbog tvog dobročinstva, zbog tvoje dobrote, zbog tvog čojstva, dakle, i bogobojaznosti. No i pored toga, dakle, dušmani su mu pripisivali raznorazne osobine, pokušavali naći mahane, izmišljali su razne potvore na njega i druge ashabe. Čak u šiitskim dijelima, braćo i sestre, dakle, evo jedno dijelo koje se zove Al-Burhan, piše da se 49. ajet iz sure En-Nisa odnosi na ove, zapamtite ove ajete. Odnosi na ove ashave. Zar ne vidiš na Ebu Bekra, na Omera i na Osmana?
Zar ne vidiš one koji sebe smatraju od grijeha čistim? Međutim, Allah oslobađa od grijeha onoga koga on hoće i nikome se neće nikoliko u trunu jedne nepravde učiniti. Oni šije kažu da se ovo odnosi na Abu Bekra, kažu oni su sami sebi davali nadimke, Siddiq, El Faruk, Zunnurejn i tako dalje. Tamo nekakav njihov ima međlisi, ja kažem namjerno nekakav, a on je kod njih merđe, to je izvor kojim se oni vraćaju. Poznat ima, koji je u svojoj knjizi Hakul Jekin kaže, najutjecajniji ashabi su se složili oko fiska, oko griješenja i kufra Ebu Bekra i Omera. Pogledaj šta piše tu u svojoj knjizi. Kaže, a za Osmana je rekao, Huzejfe ibn Jeman je rekao, hvala Allahu, ja nemam sumnje u Osmanov kufr. Tako je rekao i slagao na ovom. Na drugom mjestu kaže, na 271. stranici, ko hoće da se posluži ovim dijelom, oni koji vjeruju da je Osman ubijen kao mazlum, zato je važno pričati o ovoj fitni, da je ubijen nepravedno, dakle, njegov grijeh, dakle, onaj koji kaže da je Osman ubijen nepravedno, njegov grijeh je veći nego onog čovjeka koji je uzeo zlatno tele da obožava, u vrijeme Musa alejhiselam. 271. stranica, djelo Hakul Jekin. Što se tiče strpljivosti, Osman, o njoj ne treba puno pričati. Ona se pokazala u vrijeme fitne, o tome ćemo posebno govoriti. Što se tiče pravednosti, Ubejdullah ibn Adi prenosi da je on ušao kod Osmana kada su smutljici bili već opkolili njegovu kuću. Pa mu je rekao, ti si naš halifa i vođa. A evo, snašlo te ono što te je snašlo. Snašlo te veliko iskušenje. Kaže ovaj ashab, nam, znaš li ti, ja emirul mu'minin, da nam namaz predvodi Abu Rahman ibn Udejs el-Belvi, smutljivac koji je došao to da te ubije. Ja za njim ne klanjam namaz. Ja sam napustio, kad sam vidio da on predvodi namaz, ja sam napustio. Poslušajte ovo, sestre. Zato je važno govoriti smo da uzmemo pouke. Naravno da se i sazna kako je to sve bilo. Da bi se otklonile šubhe, sumnje kod čovjeka iz njegovog srca, iz njegove duše. Kažem Osman, namaz je nešto najbolje što ljudi mogu raditi, dragi brate. Pa kada ljudi čine dobro, čini i ti s njima dobro. A kada oni čine loše, nemoj biti s njima, nemoj biti sudionik u tom. Znači, nije bitno što je došao taj munafik da predvodi namaz, koji je došao da ubije Osmana, on kaže, ubit će ga za nekoliko minuta ili sati, ali on kaže, namaz je nešto što je najbolje što ljudi mogu raditi. Pa kad vidiš da klanjaju, i ti im se pridruži. Nije bitno sad ko je taj čovjek. Dakle, Osman je prijedio islamsku državu, braću, u ekonomskom, administrativnom i svakom drugom pogledu. Ja bih sad samo ovdje naveo, prije nego što pođemo pričati o fitni, da bi nas ti hadisi o Osmanu uveli ovu tematiku. Hadise o Osmanu, dakle, vjerodostojne hadise o Osmanu, koje bilježi Imam Buharija i drugi. Naime, Imam Buharija bilježi hadis od Ebu Musa el-Ešarija, koji je rekao, bio sam s poslanikom, sallallahu alejhi ve sellem, u jednom medinskom vrtu, palmoviku, pa je došao čovjek i tražio dozvolu da nam se pridruži. I Muhammed s.a.v. je rekao je meni, kaže Ebu Musa al-Ešari, dozvoli mu i obraduj ga džennetom. Ja sam otvorio, dakle, otišao sam pa da primim tog čovjeka, pa vidio sam Ebu Bekra. Ja sam ga obradovao onim što je rekao poslanik s.a.v., a on je zahvalio Allahu na tome. Zatim je došao drugi čovjek i tražio dozvolu, pa je poslanik s.a.v. isto rekao, dozvoli mu i obraduj ga džennetom. Kad sam otišao da vidim ko je, vidio sam Omera, pa sam ga obradovao onim što je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. A on je na tome zahvaljivao Allahu dželle šanu. Zatim je došao treći čovjek koji je tražio dozvolu da se sretne s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, pa je on rekao, dozvoli mu i obraduj ga džennetom nakon belaja koji će ga snaći. Nakon iskušenja koji će ga snaći. Ja sam otišao i vidio sam Osmana. I onda sam ga obradovao onim što je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem i rekao sam, šta je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, obraduj ga džennetu nakon belaja koji će ga snaći. On je rekao, Osman na to, Allahu musta'an. Da Allah bude na pomoći, da Allah olakša. Imam Buharija također bilježi hadis od Enesa ibn Malika, koji je prenio da se poslanik sallallahu alejhi ve sellem popeo na Uhud zajedno sa Abu Bekrom, Omerom i Osmanom. I onda se brdo Uhud zatreslo. A onda je poslanik rekao, Uthbut Uhud, fa innama alejke nabijun wa siddiqun wa shahidan. Smiri se Uhud, na tebi je poslanik, siddiq i dvojica šehida. Dakle, ovaj hadis također, rekli smo, bilježi Imam Buharija. Ibn Mađe, Tirmizi i Ahmed, bilježi hadis od Abdullaha ibn Abi Kajsa, koji kaže da mu je Nu'man ibn Bešir pričao,
poslao me Muavija radijallahu ta'ala da odnesem pismo Aiši, pa sam ga odnio i predao ga, ona mi rekla: sinko, hoće li da te obavijestim o nečemu što sam čula od Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Rekao je: svakako. Onda je Aiša kazala: ja i Hafsa smo bile toga da, jednog dana kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kad je on rekao da je s nama jedan čovjek da ga obavijestimo nečemu, dakle da je sad dođe neko da mu prenesem jednu informaciju. Ja sam onda rekla: Allahov poslanice, hoćeš da pošaljem po Ebu Bekra? Kao: nemojte. Hoćeš da pošaljem po Omera? Kao: nemojte. On je malo šutio, onda je rekao: ne. Zatim je pozvao jednog čovjeka i nešto mu je prenio, a ovaj je otišao pa se vratio sa Osmanom Njafanom. Onda je on rekao Osmanu, poslanice sallallahu alejhi ve sellem: Osmane, možda će ti Allah odjenuti ogrtač i košulju vlasti. Pa ako te nagovarali da je skineš, nemoj to nipošto učiniti. I to je sam ponovio 3 puta. Osmane, možda će te Allah ogrnuti ogrtačem vlasti. Povjerit će ti stvar muslimana. Pa ako te nagovarali da je skineš, nemoj to učiniti. Šejh Albani ovaj hadis ocjenio vjerodostojnim. Ovo sve hadis koji su vezani za ovu fitnu. Tirmizi bilježi predaju da je Ebu Eš'asa Es-Sanania da su u Šamu, dakle u to vrijeme posebno držali ljudi predavanje. Izlaze su, dakle, pa govorili o islamu. Jedan od onih koji je ustao i držao predavanje zvao se Murra ibn Ka'b i rekao je: da nije hadisa kojeg sam čuo od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ne bih ustao da vam govorim, da vam pričam. Bio sam prisutan kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem govorio o fitni i njenom skorom dolasku. Onda je prošao čovjek koji je bio ogrtačem prekriven po glavi. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao: drži govor o fitni i smutnji. Ovaj čovjek će toga dana biti spašen, i pokazao na njemu. Mi nismo vidjeli ko je, zbog toga što mu je glava bila pokrivena. Ja sam onda, kaže Murre, prišao da vidim ko je i prepoznao sam Osmana radijallahu ta'ala. Onda sam okrenuo se prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i rekao: jel ovaj čovjek? Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: da. To je taj čovjek koji će toga dana biti spašen. Abdullah ibn Omer prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pričao o fitni, također kad je naišao čovjek koji je imao prekrivenu glavu, onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ovaj pokrivene glave će toga dana biti nepravedno ubijen. Znači, sve su to hadisi koji su vezani za Osmana radijallahu anhu. Imam Ahmed bilježi hadis od Abdullah ibn Havali da je poslanik rekao: ko se spasi troje, taj je spašen. Jerhamukallah. Ko se spasi 3 stvari, on je spašen. Moje smrti, ko se spasi, ko spaše onaj ko umre prije nego što dočeka moj smrt, preseljenje poslanika sallallahu alejhi ve sellem na ahiret, deđala i ubistva halife koji će biti strpljiv i ustrajan na istinu. Znači, bilježi hadis Ahmed ibn Hanbel u svom Musnedu u 4. tomu, 419. hadis. Svi ovi hadisi, braće i sestre, su upućivali na fitnu. Upućuju, dakle, tu fitnu koja se desila u vrijeme Osmana radijallahu ta'ala. I Osman je na osnovu ovih hadisa, na osnovu predaja, znao da će biti ubijen. Kada govorimo o fitni, braće i sestre, onda moramo imati na umu jedan cilj, a to je: šta je nama cilj time? Da odbranimo ashabe od silnih potvora koji su na njih iznijeli neprijatelji islama, prije svega Rafidije, odnosno Šije. Zanimljivu predaju je prenosi Džabir ibn Abdullah, u stvari izreku. Kaže on: kada zadnje generacije ovoga ummeta budu proklinjale prve generacije, ko tada bude posjedao istinsko znanje, neka ga ne krije, jer skrivanje znanja tada isto je kao skrivanje onoga što je Allah objavio Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Znači, to je zaista tako. Zašto je to rekao Džabir, braći i sestri? Zašto? Zato što je vjera do nas došla preko koga? Preko ashaba. Ashabi su prenijeli vjeru. Oni su učili od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Dakle, sunnet također, dakle, Kur'an nije pisao poslanik sa svojom rukom, niti jednog harfa, nego su ashabi pis zapisivali i prenijeli novim generacijama. Onaj ko vrijeđa ashabe, ko smatra da su ashabi otišli u zavlu, u dalalet, kako će onda prihvatiti Kur'an kao istinu? Oni su prenijeli Kur'an. Oni su ne samo sunnet, kao ja, oni su prenijeli sunnet, nije tačno, oni su prenijeli Kur'an, oni su ga zapisali, oni su ga učili na pamet i prenosili generacijama. Dakle, i žalosno je danas što mnogi muslimani žive u uvjerenju da to nije toliko opasno. Vjerujte, ja sam bio na jednom skupu gdje čovjek, doktor islamskih nauka, kaže, kad smo raspravljali o tome da li je vrijeđanje ashaba i tako dalje, zaibretio se kad smo mi spominjali te stvari. Ja sam spominjao šizam, spominjao sam u svom referatu i tako dalje. On kaže, izišao i kaže onaj,
Braćo, bitno je da se mi volimo ima Allaha Đelešanu. A to što sad neko šta priča o sahabima, kako tebe ima veze sa akidom? Zamislite. I kad mu je odgovoreno, kad je jedan drugi profesor odgovorio i kazao da to nema veze s istom što on priča. Da po hanefijskom mezhebu psovanja sahaba, po većini učenjaka hanefijskog mezheba je kufr. On je rekao, ja to prvi put čujem. Prvi put čuje, doktor islamskih nauka. Znači, to su stvari koje su onaj, kod nas se čine bezglednim. A braćo i sestre, šije se nisu izigrale sa sahama kao oni munafici o kojima je Allah objavio ajetu sura Teube, jel? Sura Teube je objavljena povodom munafika, jel? Šta su rekli ashabi? Abdullah ibn Abbas kaže, toliko Allah spominje u toj suri, wa minhum, od njih su i ti, da sam mislio da neće nikog izostaviti, da će nas svi ubrejati munafike. Dakle, a šta su oni radili? Samo su malo ismijavali, sjedili po strani, tamo gledali, kao evo, to su oni koji su veliki stomata, ismijavali se najtanje sa ashabima. Oni su njih proglasili nevjernicima, dakle, šije su proglasile sve ashabe, osim petorici, osim Alije, osim Miktada ibn Amra, osim Ammara ibn Jasira, osim Abdullah ibn Mas'uda i Salman al-Farisija, zato što je Perzijanac. A vidjeli smo zbog čega su Miktada ibn Amra i Ammara ibn Jasira izostavili. Abdullah ibn Mas'uda vidjet ćemo zbog čega također. Neki od njih dodaju još 6, dakle 11 uglavnom ukupno ashaba, kad uzmemo najveći broj koji oni smatraju da su ostali na istini, to je broj 11. Oni su Ebu Bekra i Omara nazvali Džibt i Tagut. Oni kažu da kuranski ajet, sure An-Nisa 51, zar ne vidiš one kojima je dat jedan dio knjige kako u kumire i šeitane vjeruju? Jumine bi Džibt i Tagut. Oni vjeruju u idole i šeitane. Oni kažu Džibt je Ebu Bekra, Tagut je Omer. Ili obrnuto. A one zna bošcima govore, kao da oni to govore, oni su na ispravnijem putu od vjernika. Zamislite, zna se povodom koga, dakle, povodom Jevrija objavljen ovaj ajet. Ne može nikako biti, nema nikakve veze s tim. Oni su se poigrali sa čašću naše majke Aiše kako se niko drugi nije poigrao. Od 124.000 ashaba, braćo i sestre, po najispravnijim mišljenjima, samo 5 ili 11 njih, ostalo je na istini po šijama. Svi drugi su otišli zabavu. Ono što bilježi Buharija, za njih je sve neistina. Pa čak i one hadise koje prenose Alija, Selman el-Farisi, zatim hadise koje bilježi Imam Muslim, Tirmizi, Abu Davud, Ennesai, Ahme, Ibn Mađe, Ibn Hibban i svi drugi. A šestorica sakupljača hadisa, i Buharija, i Muslim, i Tirmizi, i Abu Davud, i Ibn Mađe, svi su oni Perzijanci bili. Ali ne uzme te hadise. I to je dokaz protiv njih. Svojim, dakle, lažima, oni se suprotstavljaju Kur'anu koji o ashabima kaže Allah, u suri Teube, Allah je zadovoljan prvim muslimanima, muhadžima i ensarijama. To u Kur'anu stoji. Oni učite ajete, jel? Allah kaže, Allah je zadovoljan prvim muslimanima, muhadžima i ensarijama. Znači, kome se suprotstavljaju? Allahu Đelešanu. Allah je zadovoljan u suri Fath, jel? Onima koji se pod drvetom na vjernost zaklili. Zatim, u suri Al-Hashr, lil fukara il muhađine ladine uhriđu min dijarihim i anvalihim, jabtaguna fadla min Allahi varidvan. Oni koji su, dakle, ratni prijem pripada muhađima, koji su istirani iz svojih kuća, oni koji traže, zbog toga što traže Allahu zadovoljstvo, Allah je s njima zadovoljan. وَلَّذِينَ تَبَوَّوُ دَارَ وَالْإِمَانَ مِنْ قَبْلِ Oni koji su Medinu, za dom Izrael, prije njih. Dakle, i Ansari i Muhađi, Allah spominje. A mi smo na početku citirali hadis od Ibn Mas'uda, šta kaže za svoju prvu generaciju. Šija ashabe dijele na nekoliko skupina, braćo i sestre. Znači, prije nego što pođe u gortu ovoj fitni za Osmana, da ove stvari malo, da bi nam bilo jasnije. Oni koji su ostali na istini, a to su petoricovi koji smo spomenuli. Oni koji su bili ulizice, kako oni kaže, dovrali se tagutima, vladare. Jedan od njih je bio Abdullah ibn Omer. Njemu je svaki vladar valio, samo bitno je da je njemu dobro, da je njemu tako su oni kazali.
Treći su prodali čast i prodavali su hadise za dinare i dirheme, kako kažu šijski učenjaci. To su Ebu Hureyre, Ebu Musa al-Eš'ari. Zahalda ibn Velida kažu da je neponovljivi ženska roš i pokvarenjak. A Osman je uglađeni aristokrata emevijski. Abdurrahman ibn Auf je rob i metka, rob dinara i dirhema. Sad ibn Vekaseka je čovjek koji nije imao pojma šta je bogobojaznost. Ova zadnja trojica, dakle ljudi kojima je Allah kojima je poslanik obećao džennet dok su hodali po dunjaluku. Znači, pa koga onda oni ulažu tjeruju? Ashabi ili poslanika? Ne utjeruju ashabi, nego poslanika Allaha. Allah kaže za ashabe to, oni kažu ovo. Allah zadovoljan muhađmen sarijem, oni suprotno toga govori. Posebno su dakle pretjerivali u pogledu Ebu Bekra, Omera i Osmana, za kojeg su čak rekli da je preuzeo hilafet, zbog toga ćemo o tome posebno detaljno danas ako budu govoriti, da je preuzeo hilafet od Alije po dogovoru, u dogovoru sa Abdurrahmanom Aufom. Prevarili su taj dan Aliju, a vidjet ćemo šta oni kažu, kako se to desilo. Dakle, ovdje ćemo navesti samo neke izreke, izjave islamskih učenjaka zbog ovoga što smo spominjali malo prije, da ne samo obični musliman naslijedio na ovoj priči, za njih, šta ima veze, ashabi su ljudi. Nije to nikakav kufr, nije to nikakav grijeh, nije to ništa, šta je bitno da imamo Kur'an, imamo sunnet i to je to. Šta su rekli islamski učenjaci svih mezheba o tome, za onoga ko vrijeđa ashabe? Kaže Ahmed ibn Hanbel, ako vidiš čovjeka da spominje ashabe po zlu, posumnjaj u njegov islam. Znači, nema sumnje da se radi o munafiku. Ishak ibn Rahvej je rekao, onaj ko vrijeđa ashabe mora se kazniti i zatvoriti u tamnicu. Dakle, samo koji vrijeđa, makar to ne radio, makar ne smatrao da su nevjernici. Imam Malik kaže, ko vrijeđa poslanika, ali on se ubija zbog otvorenog jasnog kufra. Ako vrijeđa ashabe, on se kažnjava, odnosno izriče mu se disciplinska mjera zbog toga. Kadi Ebu Ja'la, veli islamski pravnici i fakihi, po pitanju psovanja i vrijeđanja ashaba zauzeli su jasan stav. Ko to čini smatrajući to dozvoljenim, on je kjafir. A ko to čini, a ni to ne ohalaljuje, on je fasik. To ne ohalaljuje tu stvar, al radi to. Ibn Tejmije kaže, ko smatra da su ashabi počinjeli apostaziju, odnosno otpadništvo, nakon poslanika sallallahu alejhi ve sellem, osim malog broja njih, oni pet kako su nabrali, ili ashabi općenito smatra fasima, nema sumnje u njegov kufr. Nema sumnje u kufr takvog čovjeka. Abu Zurra Razi, poznati smo čovjek, kaže, kada vidiš čovjeka da omalovažava ashabe, znaj da je on zindik. Najgora sorta kjafira. Dakle, jentakisu ahadan min ashabin nebi, sallam. Pa huva zindik. Kako se pojavila ova fitna? Šta joj je prethodilo? Možete sebi, oni koji pišu, mogu staviti naslov, pojava Abdullaha ibn Seba. Nećemo mi puno ovim, ako Bog da, mi ćemo, ja sam koncipirao tako predajanje da neće nam biti dosadno, inšallah. Neće to biti samo nabrajanje, nego hoćemo da suštinu spomenem. Ovako, negdje oko 650. godine po Isa alejhisselam ili 30. ili 31. godine po Hidžri, u Jemenu se pojavio čovjek po imenu Abdullah ibn Sebe. Majka mu je bila crna robinja, pa je nosio nadimak ibn Sauda, sin crne robinje. Bio je jevrij, dakle, koji je živio u Jemenu i primio je islam u vrijeme Osmana radijallahu ta'ala. On je želio da se poigra braće sestre sa islamom, pa je počeo razmišljati kako da posije smutnju. On je putovao od mjesta do mjesta, od pokrajine do pokrajine, kako bi širio neke otrovne ideje i laži o islamu, a vidjet ćemo kakve. Najprije bio u Hidžazu. Znači, kad je vidio da ne može Mekka, Medina i ostalo, da nema tu mjesta njegovim idejama, on je otišao u Irak. Odnosno u Basru, koja je bila podložna fitni. Tu se upoznao sa čovjekom koji se zvao Hakim ibn Džabele, koji je bio musliman, ali je bio poznati lopov. Dakle, historičari islamski, tam sada nabrajam sve koji muslimanski historičari, spominju lošeg ahlaka i halifa mu je bio zabranio da napušta Basru. I bez sebe predstavio njemu neke svoje ideje o islamu koje su bile utemeljene na judaizmu i vatropokloništvu. I on je utemeljitelj šiizma i njihove doktrine, dakle, Abdullah ibn Sebe. Naravno, braće, različite šiijske sekte, nećemo sad o tome govoriti, ali kompletno njihovo učenje. Ima oni koji su dakle, se zovu Sebe'ije, baš po Abdullah ibn Sebe.
Neki su prihvatili kompletno njegovo učenje, neki nisu i tako dalje. Uglavnom, on je našao pravo pristalicu Hakim ibn Džebeli, ili Džibili, kako ga neki prevode, i neki njegovim prijateljima i svoje ideje su uglavnom na početku širili tajno. Iz Basre su otišli u Kufu i tamo je zadobio određeni broj pristalica, među kome je bio, na primjer, El-Ešter en-Nehaji. Zanimljivo. Zašto je zanimljivo? Zato što je ovaj čovjek bio poznati muđahid na Jermuku. Znači, sestre, ovo zbog ovog pozoravam. El-Ešter en-Nehaji je bio veli i istakao se u borbi protiv Bizantinaca na Jermuku. Međutim, fitna, smutnja. Neko se može istaći u nečemu, neko je učen čovjek, neko je dobar muđahid, ali u duši svojoj nosi zlo. Želju da bude neko i nešto, da on bude vladar i tako dalje. Pa to krije, taj i tako dalje. Ta, kao što je uradio ovaj čovjek. Zatim je Abdullah ibn Sebe otišao u Egipat. I tamo je naišao na plodno tlo za svoje ideje i smutnju, jer je većina muđahida bila u džihadu tada u Libiji, odnosno gore prema Africi. Ostao izmjeren u Egiptu, on kasnije se ponovo vratio u Irak. Koje su to ideje mi sebe? Na koji način bacilo sumnju u islam? Jedna od njegovih ideja je akidetu rađa, vjerovanje u ponovni povratak Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. To je jedna od temeljnih doktrina kod šija. A preuzeli su i od međusija, preuzeli su od vatropoklonika. Ibn Sebe je govorio, dakle, okupiš, znate šta, kako se to dešavalo? Ljudi u Iraku, mnogi su tek primili islam. Vidi, islamska vlast jaka, dobro, neki primili islam zbog ovoga, neki zbog onoga da se spase, dobro mu islamu, dobit će neku poziciju, neki položaj. Allah samo zna zbog čega, a ako su iskreno primili islam, nisu ga poznavali. I onda je lahko takvim ljudima širiti razne ideje. Na pijaci, u čarši, na sjelu, bilo gdje, okupe se o njima priča. I kaže, okupe ljude i kaže im, ako je istina, je li vjerujete da će se vratiti Isa alejhi selam? Ko vjerujemo? Imaju hadisi jasni o tome. Pa kaže, kako je moguće da se vrati Isa alejhi selam, neće se vratiti Muhammed alejhi selam? Kaže, nemamo dokaza za to. Kaže, kako nema dokaza? Kaže, kakav ti imaš neki hadis? Kaže, ne hadis, ajet. Ja imam ajet dokaz da se vratim Muhammed alejhi selam. Koji je to ajet? Prvi put čujemo za taj ajet. Toliko učenjaka prošlo kroz Kufu, kroz Basru, ashaba. Ja ću vam kazati. Sura Qasas, Al-Qasas, 85. ajet. Allah dželešano kaže: "Innal ladhi farrada alejka al-Qur'ana laradduka ila ma'ad." Onaj koji te, dakle, objavljuje Kur'an, sigurno će te vratiti na onaj svijet, svi islamski učenjaci znaju da je to ahiret. Dakle, vratit ćeš se na ahiret, vratit ćeš se Allahu Đelešanu, kakav dunjalu. Arapi, ne samo učenjaci islamskog znanja, koji zna išta u arapskom jeziku, neće tako kao. Ovi su nasjeli. Dakle, to je prva ideja. Kare, ovo ovdje se misli samo na povratak, ono je samo na dunjalu. Na dunjalu, on je bolji od Isa alejhiselama. On je najbolji poslanik i on se mora vratiti na dunjalu da ponovo uspostavi pravdu presudnji dan. Drugo, akidetul visaje. Šta to znači? Prvo, povratak na dunjalu. Drugo, kaže, okupi ljude i kaže im, poslanstvo je od početka, od Adama i Selama do Muhammeda i Selama utemeljeno na ovo. Šta to znači? Svaki poslanik je ostavio za sebe vasijet, oporuku. Oporuku onome koji će doći posle njega. Posle Muhammeda s.a.v. nema poslanika, ali je on ostavio oporuku ko će naslijediti duhovno vođstvo u islamskoj državi, u islamskom momentu, odnosno na dunjaluku posle Muhammeda s.a.v. A to je Alija. To je Alija. Čak je u tom smislu izmislio hadis poput onoga ene hatemul enbija va Ali hatemul eusija. Kada je poslanik s.a.v. rekao ja sam posljednji poslanik, a Alija je posljednji oporučen, onaj kome je oporučeno. Da. Posljednji vasi. Na ovo su šije dodale druge oporuke nakon dalje, pa se iz toga razvila čitava akida Elvisaje, koja je poznata o šijskim dijelima. Nakon toga, on je naredio, vidite, kako, i ubacivala se te ideje, ti isto danas. Smutnja se, otkud novotarije toliko kod nas u islamu? Otkud novotarije? Lahko novotarija nađe mjesto, a teško je izbaciti. Pa se onda pišu knjige na tu temu i tako dalje. Bitno je da imaš sljedbenike. Nakon toga naredio svojim sljedbenicima da omalovažavaju i vrijeđaju muslimanske vođe
da im izmišljaju mahane, kao što su radili Abdullah ibn Abi Sarhu, Velid ibn Ukbi, kao vidjet ćemo to, Sidim Lasu, Abdullah ibn Amiru i tako dalje. Govorio im je, šta je govorio svim sljedovnicima? Kada budete išli od pokrajine do pokrajine, od mjesta do mjesta, i kada budete vrijeđali te namjesnike, iznosili im mahane, kako će se braniti ako oni su bili upitali šta time želite? Kažete, ovo je, mi smo institucija al amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar. Mi samo želimo otkloniti, naređivati dobro, a otkloniti zlo. Oni imaju takve mahane, oni su nepravedni, oni su lažovi, oni rade to i to kao vladari. Dakle, što se tiče njegovih sljedbenika, braći i sestre, većina njih je kao i ona lažno primila islam. Skrivali su svoj munafikluk i svoj kufr. A bili oni koji su, kako smo rekao, željni vlasti, ugleda, vođstva i tako dalje. Zatim su bili oni koji su smatrali oštećenim i povrijeđenim, jer je Osman nad njima izvršio šerijsku kaznu. Neko je ukrao, neko uradio ovo, neko je zaslužio šerijsku kaznu. Malo prije smo govorili, jel, izvini halali, jes, izvini halali, ali kazna. To je Allahov zakon, nije ljudski zakon. Pa je to zapalilo vatru mržnji. Neki slučaj bili ubijeni, zbog toga što su nepravedno ubili drugu. I bili su oni ubijeni. I onda njihova porodica mrzila Osmana zbog toga. Zatim, skupine muslimana neznalica koji slijede Abdullah ibn Seba. Nakon vrijeđanja i klevetanja, dakle, pojedini namjesnika ibn Sebe je prešao na direktno vrijeđanje halife Osmana. I to je širio po pokrajinama i gradovima. Pa je to došlo do namjesnika pokrajine Emira i na kraju do halife. Onda je Osman poslao učene ashabe da objasni ljudima o čemu se radi. Koga je poslao? Poslušajte. Koga je poslao, a šta su oni rekli za Osmana da je uradio ima ashabima koji je on poslao? U Kufu je poslao Muhammeda ibn Meslemu, u Basru Usamu ibn Zejda, u Egipat Ammara ibn Jasira, a u Šam Abdullah ibn Omera. Idite, podučavajte ljude islamu, objašnjavajte im šta mi to radimo, što nije u skladu sa islamom. Međutim, stanovnici Šama, braće i sestre, su najmanje bili zaraženi tom idejom. Zašto? Zato što je tamo bio namjesnik Muavija, radijallahu anhu, koji je mudro vodio tu pokrajinu, bio izuzetno blag. Danas kad vi čitate poslane, čak neka djela sunijskih učenjaka koji naginju tamo šizmu. O Muavid, to je ta fitna, prenosi se s koljena na koljeno. Bio je takav. O Muavid sve najgore ljudi misle. Preuzeo vlast, još znamo da je bio, da nije bio pravu u sukobu s Alijom, i to ljude nekako drži. Ne da im da pomisle dobro o Muavid. Muavid je radno bio izrazito blag čovjek. Izrazito blag prema ljudima, a vrlo mudar i znao kako će se ponašati. Pa su ga ljudi voljeli zbog toga. Ljudi u Šamu nije bilo fitni. Nikada nisu tražili da smijeni kao i da smijeni bilo koji namjesnik. Kao u Kufi i Basri. On nije odustao. Vidite koga je našao. Braćo i sestre, ashabe traži. Prvo njih traži. Našao je Buzerra. Abdullah ibn Sebe. Upoznao se Buzerrom. Ashab koji je bio poznat po čemu? Po čemu je bio poznat Buzerr? Po svom isposničkom životu. On se posvijetio samo tome. Naišao je, sreo je Buzerra i kaže mu salamu alaikum. Aleikum salam. Ebu Zerre, zar ti ne vidiš ovo? Zar nisi čuo? Šta je? O čemu se radi? Kaj? Stanovnici Šama se utopili u dunjalučke blagodati, čovječ. Utopili, zaboravili, nema onih više, one pobožnosti kao vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zapostavili su brigu o ahiretu, zapostavili su vjeru, zapostavili su ibadet. Dunjaluk im se otvori, samo to radi. Nakon toga je Ebu Zerre, kaj, zbilja. Otišao je kod Muavi i odmah mu počeo vazit i citirati kuranski ajet. Kaže, o vjernici, i sura Taube, broj 34, inne kefine min ahbari var ruhbani la je'kunu amwala nas bil batili, ve yasudduna an sabil. Mnogi svećenici i monasi doista na dozvoljen način tuđa imanja jedu i od Allaha puta odvraćaju. Walladine yaknizuna dhahaba wal fiddata. Oni koji gomilaju zlato i srebro i ne troši ga na Allahovom putu, na vijesti, bolnu patnju. On to Muavi govori. On je tako tumačio ovaj ajet. Ne smije nijedan musliman, kaže Buzer, to je njegovo bilo svatanje mišljenje, ne smije nijedan musliman imati viška od svojih svakodnevnih potreba. Imaš dan i na faka, što bi rekli naši ljudi. Jel? Koliko ti može biti zadan, to je dovoljno. Svet preko toga je gomilanje i metka. On to govori Muavi. To je suprotno sa temeljima islama. Muavije mu rekao, Ebu Zerre, ti ljude posjećaš na nešto što oni ne mogu nikako. Nije im to naredio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. To nije potvrđeno nigdje u sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, Ebu Zerre ustrajao je, pa Muavija poslao
Osmanu Ebu Zerra. Osman ga je pozvao na razgovor zbog kojeg su također munafici potvorili Osmana i okrivili Osmana, vidjet ćemo zbog kako. Osman i Ebu Zerra su, dakle, šta sam ja sad? Osim Ebu Zerra, to sam da kažem. Ibn Sebe posjetio Ubadat ibn Samit. Govorimo o ashabima. Opet ashab. Pošto je Ubadat ibn Samit imao nekih svojih razmirica prije toga. Sjetimo se izbora čak Ebu Bekra za halifu. Na. Ali da se na to ne vraćamo. Htio mu je prodati tu priču kao je Ebu Zerru. Međutim, on ga je uhvatio, zgrabio ga i odveo ga Muavi. Rekao, ovaj govori Ebu Zerru protiv tebe. Govorio imeni. Muavija je s njim opet lijepo razgovarao, čak sa Abdullahom i sebom lijepo razgovarao, međutim on nije imao tu mjesta i rekao mu idi ti odavde. Što se tiče ashaba koje je Osman poslao po pokrajinama da upozore ljude, ovo je vrlo važno zbog fitne ove i područje narod, svi su se vratili s Mamara ibn Jasira. Dakle, oni su vratili, objasnili ljudima o čemu se radi, da ne smije napadati halifu na taj način, da to nije istina, pozvali su ljude u mesdžide i tako dalje. Amar ibn Jasir koji je poslat u Egipat, on je ostao tamo. U Egiptu je tamo već bio Abdullah ibn Sebe, Sudan ibn Humran ili Seudan ibn Humran, on je vrlo bitan zbog toga što će on biti jedan od onih koji će ubiti Osmana, i Kinane ibn Bišr, oni su bili kolovođe fitne. Oni su sjeli sa Amarom i uspjeli ga ubijeti u neke svoje ideje. Amar ibn Jasir je nasio na to. U pogledu griješnosti vođe i emira i tako dalje. Muslimani su bili prepali u Medini da nije ubijen. Da ga nisu ubili. Onda dolazi Osman u pismo od Abdullah ibn Sarha, namjesnika Egipta, u kojem piše da je Amar nasio na ideje Abdullah ibn Seba. Pa mu je Osman poslao pismo u kojem ga je žestoko ukorio i vratio ga u Medinu i on se pokajao pred Osmanom. Nakon toga, braće i sestre, prvi put se fitna širi javno. Bilo je to u Kufi 33. godine po Hidži, kada je Al-Ashtar en-Nehaji okupio taj muđahid poznati Sjermuka, okupio oko sebe ljude i govorio javno protiv Osmana. Tu Ashtarovu priču čuje Sejd ibn As, namjesnik Kufi, on je zabranio Ashtaru tu rabotu, a zatim je poslao pismo na Osman i obavijestio ga o tome. A Osman je naredio Sejdu da Ashtara i njegovu skupinu pošalje Muaviju u Šam. Muavija je, kažem, bio vrlo blag. Sa njima je razgovarao, pokušao je da je ubijedi, međutim nije mogao i kaže, idite vi u Homs, protjeri u Homs. A ko je bio u Homsu namjesnik? Abdurrahman ibn Khalid ibn Walid, koji je bio slika i prilika svoga oca. I ne samo da je on kritikovao, nego je žestoko kaznio, bičevao i više nisu smjeli tu da pisnu. Međutim, nisu ostali u Homsu. Iako su javno pokajali. Nakon toga Osman traži da mu pošalju Eštera, koji je pred halifom izjavio da se kaje, da neće biti više nikakvih problema, i vratio se u Šam. Dok je on sa svojim pristalima boravio u Šamu, dobio je pismo od čovjeka koji se zvao Jezid ibn Kajs iz Basre, koji mu piše da će on podići otvorenu revoluciju u Basri. Eštera to drago, kaj, samo naprijed. U međuvremenu Osman poziva namjesnike da dođu, fitna se počela širiti, priča se Osmanu sve najlošije. Muavija je došao, Abdullah ibn Amir iz Basre, Sejd ibn As iz Kufe, Abdullah ibn Abi Sarh iz Egipta. I kaže im Osman, šta vi predlažete? Fitna se širi, smutnja se širi, dižu se ljudi, govore svašta, i ovama i o meni. Amirul mu'minin, braći i sestre, fitna, opasna stvar. Kaže Abdullah ibn Amir, ja smatram, ja Amirul mu'minin, da je potrebno te ljudi obavezati za posjeti džihadom. Onda neće moći sjediti tamo negdje po ulicama, po trgovima, u trgovini i tako dalje. Iako nemaju potrebe za tim. Ljudi su bogati, ljudi nemaju, nisu siromašni. Država nije u krizi, pa da onda priče prazne priče protiv halife. Ali na ovo upozoravam, srećem pažnju, fitna je opasna, smutna, glasine su opasna stvar. Kaj je sedim ja Emiril Mumenin, ja predlažem da se smutnici svi kazne žestoko, da se to u korijenu sasjeće. Treba poubijati. Kaže Muavija, ja predlažem, ja Emiril Mu'minin, da se svaki od nas vrati u svoju pokrajinu, da se obavezno pozabavimo ovim. Da se pozabavi svojim stanjem u pokrajini, da nađu načina kako će ljude privoliti u mesdžidima, ići njihove posjetiti kućama i tako dalje, a uglavnom da mi kao namjesnici to riješimo. A Abdullah ibn Sar je predložio da se smutljivci pokušaju pridobiti metkom. Dajte im koliko, šta god traže, samo da se zaustavi tu.
Osman je važio sva ova mišljenja donekle i odmah je bili sa u vojsku i poslao je prvo džihad ljude. Osim toga nekim ljudima koji su bili skloni smutni, on je dao im imetak, samo da bi ih zaustavio da ne pričaju. Međutim, nije to prošlo. Kada se Sejdim Jas vratio u Kufu, pretegao ga je Ešteret, on je otišao prije njega i podigao ustanak tamo već. On se vraća, oni izišla vojska pred njega. Šta ste vi, kaj, ne možeš ti biti naš namjesnik. Vrati se nazad, idi odakle si došao. Znači, namjesnik, ti si predsjednik države, isto kod nas, jel, dođu i zapale predsjedništvo. Nije smutnja, to ne zovu smutnju. Na to skrećem pažnju, braći i sestre, da se ne nasjeda na te stvari. Kaže, kako se to desila smutnja vrijeme Osmana? Pa evo, kako se desilo kod nas? Dođi 5 huligana zapaliti državu. 5, gdje ti je policija, gdje je vojska, gdje je sve ostalo? A vidjet ćemo kako su uspjeli to uraditi sa Osmanom radi Allah. On se vratio. Nije htio da pravi smutnju, vratio se nazvan Medinu. Osman je poslao Ebu Musa Lešharije. Oni su pa dobro, on kaže njima, dobro, koga ćete, koga hoćete za namjesnika? Reci Osman, nam pošalje Ebu Musa Lešharije. On je prije toga bio imao sa njim dobrog iskustva, poslao ga. Bilo je to 34. godine po Hidži. Napad je na Osmana sve učestaliji, sve žešći, a Deje ibn Sebe uzimaju maha i širile se poput kugi gradovima i pokrajinama. U Basri je kolovođa fitne bio Jezid ibn Kajs, u Kufi Ešter ibn Nehaji, u Egiptu Hakim ibn Džebele i Abdullah ibn Sebe, s kojim su još bili i Kinan ibn Biš i Sudan ibn Humran, ova dvojica. Da bi proširili svoju fitnu i uzdrmali islamsku državu, oni su počeli javno napadati Osmana i pregovarati mu za neke stvari. Slali su pisma po različitim pokrajnim gradovima, braće i sestre, i potpisivali su ta pisma potpisima ashaba. Jedno pismo potpisao Talha ibn Ubejdullah, drugo Zubair ibn Awam, treći Aisha. Oni uzmu pečate i potpišu se na ta pisma. Pošto je bilo teško, čak nemoguće u to vrijeme razuvjeriti ljude da ta pisma nisu pisali ti ashabi, oni su bili vrlo uspješni u svom poslu. Čak i neki muslimani nasjedio da su te laži potvore djelo spomenutih ashaba. Ibn Kesir spominje predaj od Muavije, a on od Ameša, a on od Hajseme, a on ovaj od Mesruka, koji je rekao, a Iša je rekla nakon ubistva Osmana, ostavili ste ga kao krpu, bacili ste ga, a zatim ste ga ubili. U drugoj predaji stoji, zatim ste ga zaklali kao bravče. Mesruk je rekao, to je Iša, tvoje djelo. Pazite. Muslimani su neki povjerovali da je to stvar. Ti si pisala ljudima i naređivala da se dignu protiv Osmana. Kaže Aisha, ne tako mi onoga u kojeg vjeruju muslimani, a kojega poriču u kafiri. Nisam nikada ni jednog slova napisala protiv Osmana. To je primjer i dokaz koliko su Haridžije, Aishije, širile i postale fitnu i smutnju, nagovarajući ljude da se dignu protiv Osmana. Šta su braćo i sestre prigovarali Osmanu? Jel znate vi ovu priču? Šta su oni prigovarali Osmanu? Mnoge greške su mu pripisivali. Prvu, kaže Osman je, oni su donijeli spisak kasnije, vidjet ćemo kad došli kod Osmana. Udarao je toliko kao je Abdullah ibn Mes'uda da mu je rebro slomio i uskratio mu je davati ono što mu je pripadalo, kao ashab poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Iz udara Amara ibn Jasa da je ostao nepokretan. Uveo je novotarije skupljanja Kur'ana u jedan mushaf, a spalio je sve druge verzije mushafa, treća koju smo prigovorili. Protirao je Buzera u Rebzu, na sjeveru Medine. Protirao je Ebu Derdu iz Šama. On je vratio Hakema ibn Asa u Medinu nakon što ga je poslanik protjerao bio iz Medine. On je dokinuo sunnet skraćivanja namaza na putovanju, jer je klanjao potpuni namaz na Mini kada je bio na hađu. Postavio je za zamjesnika u Šamu Muaviju jer mu je rođak iz porodice Ben Umeije. Abdullaha ibn Amira je postavio u Basri iz istih razloga kao i Mervana ibn Hakema. Postavio je za namjenika Velida ibn Ukubetu ibn Uajta, a on je bio fasik, bio alkoholičar. On ga je postavio za namjesnika. Mervana ibn Hakema je dao petinu ratnog plina iz Afrike. Omer je koristio mali štap za kažnjavanje prestupnika, a on je koristio veliki štap. Nije učestvovao na Bedru. Pobjegao je sa Uhuda, bio odsutan sa zakletve na Hudejbiji, nije ubio Ubejdullah ibn Omera, sina Omerovog, zbog Hurmuzana koji je javno primio islam, jer ga Ubejdullah, vidjet ćemo, ubio ovog Hurmuzana, kad je ubio njegov otac Omer. Pa ga je Ubejdullah ubio jer je ubio ubijeđen da je učestvovao u ubistvu Omera.
davao je samo svojim rođacima, a ostale muslimane je zapostavljao. To su bili između ostalog najbitniji ti razlozi koji su i mahane koji su oni navodili Osmanu. Ove potvore se, braće sestre, nalaze samo kod šijskoj literaturi. To neće naći nije drugu. Međutim, one se, nažalost, vremenom proširile među mnogim muslimanima. I na Balkanu, i u vrijeme Osmanskog carstva, i tako dalje. I mnogi muslimani su nasjedali. Ja znam dobro, sad nije bitno imena i prezimena, ja znam danas ljude koji nisu šije, koji mrze Muaviju. Wallahi nisu šije. Muslimani, dakle, sunije. Nije bitno da li oni naginju u sufizmu, da li naginju ovome ili onome, ali uglavnom mrze Muaviju, radi Allahom. Kad kažeš Muaviju, radi Allahom, oni se groze na to. Kad spomeneš uz njegovu, Allah bio sa njim zadovoljan. Odgovori, hoćemo da sad odgovorimo na ove potvore. Što se tiče potvore, da je Osman izudarao Ibn Mas'uda do smrti, da mu je slomio rebro i uskratio opskrbu, nema nikakva osnova i nema veze sa istinom. Kao prvo, muhaddisi prenose predaju o davanju prisege Osmanu kada je Ibn Mas'ud kazao, znači, uzmite zbirke hadisa. Abdullah Ibn Mas'ud, kada je izabran Osman za halifu, rekao je, dali smo danas prisegu najboljim od nas. Najboljem od nas. Dakle, to je rekao Abdullah Ibn Mas'ud. Dakle, on je priznao da je Osman u tom trenutku bio najbolji čovjek na zemlji, odnosno među ashabima kao najboljom generacijom. Zatim, Osman ga je zadužio, Osman, Abdullah Ibn Mas'uda, da brine o državnoj blagajni u Kufi u vrijeme kada je namjesnik bio Sa'd ibn Bekas. Dakle, kada je u Kufi bio Sa'd namjesnik, Abdullah Ibn Mas'ud je bio zadužen za državnu blagajnu. Između njih dvojice je došlo do nesporazuma zbog čega? Zbog toga što je Sa'd posuđivao novac iz blagajne. To su vjerodostojne predaje, a ne šijske predaje. Za određene potrebe, Abdullah Mesud je također bio vrlo, vrlo skroman, vrlo pobožan, a nije ga vraćao tačno dogovoreno vrijeme. To je njemu smetalo, a on je bio zadužen za državnu blagajnu. Pa je upozoravao namjesnika, zašto ne vrapa? Dobro, vratit ćemo sutra, preko sutra, hoću da mi vratiš tada i tada. Dakle, to su te ljudski neki nesporazumi. Tako dalje. Kada je Osman htio da sakupi Kur'an jedan mushaf, vratimo se na tu temu. To je glavni sukob bio sa Abdullah ibn Mas'udom, braći i sestri. Između i nesporazum između Osmana i Abdullah ibn Mas'uda. On je odabrao Zaid ibn Savita kojeg su izabrali Ebu Bekr i Omer prvi put kad su sakupili Kur'an. Nije to samo Osmanovo djelo. Jer on je bio taj koji je zapisao posljednje sure. Dakle, Zaid ibn Savit nije muhađir, nije Kurejšija, nije Mevija. On je Ensarija. On je iz Medine. Do posljednje trenutka je bio sakupljač, pisar Allahove objave i on je zapisao zadnje ajete. Zbog toga su ga izabrali. Oko toga nije bilo podjele kod ashaba. Braćo i sestre, Ibn Mas'ud, kao i Alija radijala, kao i drugi ashabi koji su pisali objavu, imali su svoje primjerke. Svoje primjerke. Mushaf, odnosno Kur'an, koji je pisao Abdullah Ibn Mas'ud, bio je raz u redoslijedu sura od Zaidovog Kur'ana. Isti je Kur'an, ali nije isti redoslijed. Ne ide prvo Fatiha, Al-Bakar, nego je drugačiji redoslijed bio. Također redoslijed ajeta. I to su mu fesiri detaljno objasnili. Osim toga, nekih sura kod Mesuda uopšte nije bilo u njegovom Kur'anu. Kod Abdullah Mesuda nije bilo Fatihi. Nema Felek, nema Ennas, Al-Mu'avizatein. Zatim njegove dijale katinareć iz plemena Huzail, a ne iz plemena Kurejiš na kojem je objavljen Kur'an. I naravno da je situacija zatirala da bude jedinstven mushaf. To su ashabi, to su bili najpoznatiji ashabi, najučeniji. U svakom pogledu, dakle, da ne bi došlo do razilaženja. Onda se vraćalo, ako ćemo izbjeći razilaženje, vraćamo se onda, mi znamo što je rekao sam. Kur'an je objavljen na sedam harfova. E sad učenjaci su pričali šta, vidjet ćemo šta su kazali, šta znači ti sedam harfova. Ali uglavnom, ako dođe do razilaženja, vraćamo se na riječi Kurejiša. Jer je Kur'an tako objavljen. Kada je Abdullah Mesud saznao za to, a posebno kada je saznao da je Osman naredio da se spale svi drugi primjerci, osim taj koji su oni već sakupili, on se žestoko naljutio. To mu je teško palo. Čak je onaj se popeo na mimber u Kufi i citirao ajet sure Ali Imran, 161. ajet, dakle, sure Ali Imran. Nezamislivo je da vjernik išta utaji. Dakle, onaj ko nešto utaji donijeće na sudnji dan, to što je utajio, taj sajet odnosi na ratni plijen, nikako se odnosi na to.
onda je govorio, ja ću biti pitan za to, moj Kur'an je utajen, ja sam to upisao i tako dalje. Dakle, on je ovdje koristio tevil, koristio svoje tumačenje. Zašto je ovo teško palo u Dahme Saudu? On se družio s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem čak njemu govorio, uči mi ti Kur'an, Abdullah. On učio pred poslanikom Kur'an. Njemu je naum palo sve to druženje s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Sad taj bereket koji on osjetio kroz to. Međutim, svi ashabi su bili jednoglasni i ubijedili su Abdullah ibn Sauda da se tako mora učiniti. U tome je hajr za islam i za muslimane. Nakon toga Abdullah ibn Sauda je odustao od svog stava i pred Osmanom je tražio halala od Osmana. Dakle, to je bio razlog, nikakvog udranja nije bilo. Dakle, Osman, njega nema predaje, ne postoji, za razliku od kako ćemo vidjeti, od drugih nekih koji su oni ashaba koje on bičevao. Osman ga nikada nije udario, niti mu je uskratio njegovo pravo. Nema takve predaje nigdje, ni u kakvoj izbiri, osim kod šija. Udaranje Amara ibn Jasra toliko da je ostao invalid. Čak spominje su predaje da mu je crijeva rasporio, da ga je osakatio potpuno. Da se to desilo, braćo i sestre, Amar ibn Jasir ne bi više živio sekunde jedne poslije toga. Međutim, poznato je da Amar ibn Jasir nakon toga živio dugo, nadživio je Osmana radijalahu anhu. Čak je učestvovao u bici na Sifinu, jel? Tada je on ubijen. A da se desilo udaranje, dakle, ne bi mogao ostati. Naime, došlo je do razilaženja i svađe između Amara i Abasa ibn Utbe ibn Abi Leheba. I jedan drugog su potvorili. Ovaj je rekao, ja sam pravo, nije, nema i svjedoka. Kaže Osman, ja tazirom kao halifa imam pravo da vas kaznim obodvojicu. I obodvojicu izbičevo. Obodvojicu izbičevo. Dakle, međutim, to nije ostalo nikog traga na njih. Da jeste, ne bi Osman nakon toga slao Amara u Egipat kad je počela fitna. Koga je poslao u Egipat? Poslao Amara, ne. Idi Amara i ubijedi ljude, vam gore da nije takva situacija. Podučite ljude islamu. Zbog toga smo spomenuli, zapamte koga je poslao, dakle Osman šalje Amara ibn Jasira u Egipat. Da imao nešto Osman protiv njega, ili da Amar zamirio Osmanu, rekao bi šalje nekog drugog, nemoj mene slati. Međutim, on se zadržao u Egiptu. To smo spominjali, jel tako? A onda je Abdullah ibn Sar pisao Osmanu da ga je zadržao ibn sebe i da ga je pokušao predobiti za sebe. Kada se vratio u Medinu, Osman ga je ukorio i rekao mu, potvorio si sina Ebu Lehebovog. Ebu Lehebovog sin koji je primio islam, naravno. Naljutio se na mene što sam postupio po pravdi prema tebi i prema njemu. Šta kaže Osman? Allahu moj, ja halalim sve ono što se nađe među mene i moga umeta od nepravdu. Halifa, Osman. Ja halalim, gospodo, sve ono. Allahu moj, ja se približavam s provođenjem tvojih kazni nad svakim koji je to zaslužio. Koji god to zaslužio. I ne bojim se za to nikoga. Amare, slobodan si. Nima ništa, nima. Amare, slobodan si. To što je, dakle, Osman bićeo Amara nema na manje nikakvu vrijednost. To su ljudi evlije. Allahu evlije na zemlji. Pogriješio. Na kojim se nekad sprovodi čak i had. Vidjeli smo. Majz, uzvinjao blud, had. Povodi se Allahova kazna. A ne o halifina ta azirom, kao nema jasnije kazne, nema jasnog hada, onda halifa određuje svojim ištihadom. Poslanik je bićeo 40 udaraca jednog ashaba nakon osvajanja Hajbera. Jer se napio. Pio alkohol, nakon osvajanja Hajbera napio se. I kada su neki sahabi proklinjali tog čovjeka, proklinjali ga, što je pio alkohol, što je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ne proklinite ga, on voli Allaha i poslanika. Zaista on voli Allaha i poslanika. To su Allahove lije. I ta nagrada se ne umanjuje, a to su ljudi koji su bili griješnici. Zatim, sakupljanje Kur'ana, smutljivci, braćo i sestre, ne samo šije, ne, i haridžije također, a to su od njih naslijedile šije, potvorili su Osmana da je uveo novotariju koja se zove sakupljanje Kur'ana u Musaf i da je spalio sve druge verzije. Na ovaj način, šta su radili? Na ovaj način se otkriva pozadina smutljivaca, koji su to izvrsno djelo, tu revoluciju, kako smo kazali, revolucionarno djelo koje radi Osman, smatraju to grijevom. Većina islamskih učenjaka, braćo i sestre, smatra ovo većim dijelom, i od, kako smo kazali, i od Tebuka, i od Revde, i od svega što je kupovanja bunara i svega ono što radi Osman. Čak šta više, Alija, ono što šije govori, pripisimo kao grešku, Alija je rekao u vrijeme svoga hilafeta, da Osman nije sakupio Kur'an Musaf, ja bi to sigurno uradio. Ja bi to sigurno uradio. A oni spominju tamo neke svoje musafe, da li imao neki Fatimin musafe koji je veći tri puta od ovoga.
Dakle, u šijskoj referentnoj literaturi se spominju predaje u kojima njihove vođe potvrđuju konsenzus ashaba po pitanju Osmanove ideje sakupljanja Kur'ana na Mushaf. Tako u knjizi Sa'du Su'udi Lin Nufus od Ibn Tavusa, poznatog šijskog učenjaka, on je kod njih izvor, spomenuta je predaja koju prenosi Šehrestani od Suvejda ibn Alkame koji je rekao: čuo sam Aliju ibn Abi Taliba kada je rekao: o ljudi, Allah, Allah, alejkum selam, teško vama zbog pretjerivanja u pogledu Osmana radijallahu ta'ala i onome što govorite kako je on spalio mushafe osim jednog. Tako mi Allaha nije spalio osim u saglasnost i prisustvo većine ashaba. Mi smo se okupili kod Osmana pa je on rekao: šta mislite o kirajetima, učenjima Kur'ana, oko koji su ljudi razilaze tako da imamo situaciju da Musmanu kaže: moj kirajet je bolji od tvoga. I to ide dotle da jedni drugi okrivljuju za nevjerstvo. Rekli smo: halifa o tome, šta halifa o tome misli? Osman je odgovorio: ja želim da okupim ujedinim ljude oko jednog mushafa. Jer ako se vi sada razilazite oko načina učenja Kur'ana, pa šta mislite kako će se razilaziti oni poslije vas? Tako je rezano Osman. Šta su rekli ashabi? Od Alije pa svi drugi ashaba. Divno je to mišljenje. Divno je tvoje mišljenje, ja emirul mu'minin. Ovako je dakle govorio o sakupljenju Kur'ana Alija, i to u izvorima šija. Šije su također kazali da je to Osman učinio isključivo zbog ličnog interesa i kako je sazvao samo neke ashabe, a nije ostale. Zatim, negiranje šije da je Kur'an sakupljen u vrijeme Abu Bekra prvi put i tvrdnja njihova da je Kur'an koji danas imamo napisan u vrijeme Osmana, dala je pravu priliku kršćanima, braćo i sestri, da napadnu na autentičnost Kur'ana. Njihovi napadi potvrde na Kur'an su stari. Čak Ibn Hazm al-Andalus, poznat u islamskoj Španiji, spominje to. Napade na Kur'an tada u to vrijeme od strane kršćana i njegovu autentičnost. I tada su kršćani pisali u vrijeme islamske Španije da je Kur'an napisan u stvari u vrijeme Osmana. To je izmišljotina. Tako se širile laž. Zatim, protjerivanje Buzerra. To je potvora koju su oni izgledali na Osmanu. Mi smo im spomljali se Abdullah bin Sebe kada je vidio da se oko njega okupljaju ljudi, da te munafiški ideje prolaze, on je se sa Ebuzerom sastao i to mu je rekao. Ebuzer je otišao kod Muavije i rekao mu: je li ti, Muavija, govoriš da je imetak Allahu? Pazite ovo, braće. Šta je Abdullah bin Sebe također govorio? Muavija govori Ebuzera da je Allahu imetak, a imetak pripada muslimanima. Hoće na taj način da onaj veli on kao halifa, pošto je on duhovni vođa i vođa islamske države, on hoće da uzme za sebe tu. Kaže njemu Buzer: jel ti Muavija govoriš da je metak Allahu? Kaže: moj, jest. Kaže Buzer: nije tačno, i metak pripada muslimanima. Kaže Muavija: Allah se smiluje, Buzerre, zar mi nismo Allahovi robovi? I zar sve ono što je na dunjaluku nije njegovo vlasništvo? Zar ne pripada Allahu? Buzer mu kaže: nemoj tako govoriti, ti zloupotrebljavaš to. Muavija se potpuno blago i smireno mu kaže: dobro, ja ne mogu reći da je imetak nije Allahovo vlasništvo, ali zato mogu govoriti da je imetak kao Allahovo vlasništvo pripada muslimanima. Onda je Buzer obilazi muslimanske bogataši i citirio one ajete koje smo mi spominjali. Dakle, mi razumijemo ovu skromnost i odricanje Buzerra, braći i sestre, i čežnju za ahiretom. Međutim, jedan od najučenija ashaba koji također nije bio bogataš, Abdullah ibn Umar, nije bio bogat, govorio je: ono na što se daje zekat ne može se zvati gomilanje metka. Pa je mudrost. Musliman ima pravo. Što je šerijsko pravilo? Ne postoji granica bogatstva u islamu. Ko je odredio granicu bogatstva? Možeš toliko, toliko u trgovini također zaraditi. Možeš raditi koliko god hoćeš. Šta je bitno? Bitno je da je metak halal, da se troši u halal i da se daje zekat na njega. To su tri šarta osnovna. Nema dalje, ne postoji dalje. Ali vidite kako je bilo čak ashaba koji su ustrajavali u tome. Da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem htio, Allah mu pretvorio brdo Uhud u zlato, jel? On je bio skroman, ne može Buzer biti skromniji od njega. Govorimo ovo zbog čega, obraćamo se, spominjemo, zbog toga što često puta mi pretjerimo također u tim stvarima. Ne može, mi smo griješnici ljudi, ne možemo mi, kako ćemo mi... Ashabi su čak pokušali, jel, govorili su neki od njih, poput Ebu Derde, Ebu Zerda i tako dalje. Poslanik je poslanik koji je svakako bezgriješan. Hajmo, ne možemo ga stići u tome, ali možemo drugu.
Vazat ćemo postiti, nećemo se ženiti, nećemo ovo, nećemo ono. Poslanik sam im kaže šta, nemojte to raditi, ne možete mene pretići po božnosti, niti možete mene dostići po božnosti. Ja se i ženim, ja i koristim sve dunjaličke blagodati na halal način. Dakle, međutim, pretjeraju neki ljudi u tome. Šta bi bilo? Kako bi Osman mogao pomagati? Kako bi mogao i vojsku na Tebuku, Ebu Bekri i ostali, Abdurrahman i Auf, da nisu imali metak? I metak je divan u rukama vjernika. E, kako je protjeran u Ebu Zer? Kako oni kažu protjeran? Kada je Ebu Zer došao kod Osmana da razgovaraju, započeo se razgovor. Prvi je počeo Ebu Zer koji je rekao, citirajući hadis poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, koji je govorio Ebu Zeru, poslanik govori Ebu Zeru i kaže Ebu Zer, rekao mi poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada se širo Medine, sve do Sel'a, mjesto u Medini, sve do kraja Medine, budu podizale velike građevine. Napusti Ebu Zer. Napusti Medinu. On to počinje prvi, Ebu Zer govori Osman. Kaže mu Osman, pa šta predlažeš? Kaj Ebu Zer, želim otići u Rebzu. Želim napustiti Medinu. Kaj Osman, dobro, učini to. Ebu Zer sam predlaže odlazak u Medinu, a halifa samo složio s njegovom prijedlogom. Druga je stvar što su šiji ovaj slučaj na ovaj način protumačeni, interpretirali, podkrijepili ga svojim apokrifnim lažnim predajama. Međutim, sve njegove predaje demantira riječi Ebu Zerove žene, supruge, koja je kazala radi Allaha, tako mi Allaha, nije Osman protjerao Ebu Zerra, već mu je poslanik sam rekao, idha belagal bunijan as-sel'a, fahruđ minha. Kada građevine dostignu, dakle kada se budu izgradile sve do sel'a, onda slobodno napusti Medinu. Ovu predaju prenosi Abdullah ibn Samita, bilježi je Hakim i kaže da je vjerodostojna, dakle, po šartovima Buharije i Muslima. Dakle, i s ovom ocjenom se slaže imam Zehebi. Osim toga, kada je Ebu Zer želio da napusti Medinu, Osman mu je dao devu i dvojicu sluga, dvojicu robova. Odredio je metak iz državne blagajne. I poznato je da je nakon toga Ebu Zer redovno dolazi u Medinu. To postoji jasna stvar, dolazi u Medinu, da se konsultuje, da razgovara sa sahabama. Da je bio protiran, ne bi se mogao vratiti da ga je protirao. Zatim, Rebza nije nikakvo pustinsko mjesto, braćo i sestre, već kako je opisao poznati historičar Al-Hamevi, najljepše mjesto na putu između Medine i Mekke. To je najljepše mjesto, Rebza. Od Medine je udaljena svega 3 milje. Bila je nastanjena i u njoj je bio mesdžid, džamija, što znači da je Buzer nije tamo sam živio. Da je sam živio, nemoj trebao mesdžid. Znači, mesdžid mogu je sam živjeti po svojim šatorom u svojoj kući i klanjati svojom ženom. Dakle, bio je mesdžid. U predaji koju je zabilježio Ibn Haldun u svojim Mukaddimi, spomenuti razgovor između Ebu Zera i Osmana također. Osman kaže, Ebu Zera, ne možemo ljude tjerati na isposništvo, a moja obaveza je da među njima sudim po Allahovom zakonu, da ih posjeća na umjerenost. Kaže Ebu Zer, nismo zadovoljni bogatašima sve dok ne budu činili dobro, postupali lijepo prema komšijama i braći dok ne budu održavali rodbinske veze. Sa njim je bio i Kabul Ahbar. Ja sam čuo za Kabul Ahbar. Dakle, jevrej koji je primio islam, radi Allah. Dakle, poznati učenjak, pa je rekao, on se umiješao u razgovor, kad je sve dok ljudi budu izvršavali farzove, oni na taj način izvršavaju svoju dužnost. Tada ga je Ebu Zer udario i rekao, šuti ti židovski sinu, šta ti znaš o ovom? A Ebu Zer radila nije od prvi put. Zar on nije rekao, govorio Bilalu, sine crne robinje, jel? To su ti neki momenti koji su, to je ljudska greška. Tada je Osman rekao, tražio od Kabula Ahbara da halali Ebu Zeru, kao nemoj se ljutiti, Ebu Zer je takav što je rekao, ne ljuti se i halalimo to. Znači, oni neće uzeti to, taj moment. Mi nećemo uzeti Ebu Zeru to pa ga okrivi za nešto. Rekao mu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Ebu Zer, jel, ti u svom srcu imaš i sa džahilijetskih nekih stvari. Kad je rekao Bilalu, o sine crne robinje. On je tražio halala, stavio svoje lice i rekao Bilalu, neću ga podići dok ne zgaziš ovo lice. Mi smo ljudi griješnici, ali govorimo o smutnim, braćo i sestre. Da ne bi to uzeli kao zlo nekome, pa kazali, vidiš, tako se širi smutnja. To je islamska država, to su živi ljudi koji griješe, spotiču se, pogrešno razumiju, prenesu mu neku dezinformaciju i tako dalje. Također, da je protjerao Ebu Derdu iz Šama, jedan od prigovora upućen Osman jeste i to da je Osman protjerao Ebu Derdu iz Šama, on je tamo bio kadija i to u to vrijeme fitne. Dakle, ovaj događaj ne bilježe šije u svom izvorima. Zašto? Prigovarali su ovi smutljici koji su digli.
došli iz Kufe, iz Basre, oni su to prigovarali. A Šiji to ne bilježe, zašto? Zato što je po njima Ebu Derda također nevjernik. On ne uzme od njega. Dakle, istina je da je on bio kad je u Šamu i da je vrlo strog u suđenju. Do te mjere da mnogi, da ga mnogi porede sa Omerom, radijallahu ta'ala. Osim toga, kad se obraćao stanovnicima Šama, bio je vrlo strog i žestok i oni ga nisu ga oni voljeli. Osman je zbog toga odlučio da smijeni Ebu Derdu i on ga je vratio ga u Medini da bude njemu u Medini da bude njemu na usluzi. A zatim, pazite, subhanallah, ovo su zaista zanimljive stvari. Zbog ovih stvari je ubijen Osman. Vidite odgovora na to. I Osman je to odgovorio njima, također, ali oni nisu odustali. Jel vakat da pravimo pauzu? Jel završen čas? Pa po vremenu davno. Jel? Više od sata. Pa ajde, ostajem. Još 5 minuta. Samo ovo. Vraćanje Hakama ibn Asa. Dakle, oni su došli sa svojim zahtjevima i kazali: vratio si Hakama ibn Asa nakon što ga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem protjerao iz Medine. U šijskim izvorima spominje se predaje da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem protjerao Hakama ibn Asa i njegovog sina Mervana iz Medine i kako su oni bili u progonstvu u vrijeme Abu Bekra i u vrijeme Omera i kada je hilafe preuzeo Osman, on ga je vratio u Medinu. Kao prvo, braćo i sestre, ova predaja nije zabilježena ni u jednoj vjerodostojnoj zbirci hadisa. Ova predaja je spomenuta u nekim dijelima Ehli Sunneta, ali kao mursel predaja. Dakle, predaja kako, kod koje u nizu prenosilaca fali ko? Fali ashab, fali onaj ko direktno prenosi od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Vratimo se, dakle, ovoj predaji. Hakem ibn As primio je islam 8. godine po hidžri. I on spada u skupinu muslimana koji su poznati kao etulaka. Jel? Sve je rekao sam sallam, kada je rekao onim, kada je oslobođena Meka, šta mi se ćemo raditi, jel? Rekao je, idhebu entom utulaka, idite, vi ste slobodni. Jedan od onih koji je bio u toj skupi, bio je Hakem ibn As. Njih je bilo koliko? 2000. To samo po sebi implicira da je on živio u Meki, nije živio u Medini. Kako će ga poslanik protjerati ona iz Medini, a kada on nije živio u Medini, bio je u Meki. Neko će možda kazati da je on učinio hidžu nakon primanja Islama i oslobođenja Mekije. A mi im odgovaramo hadisom koji bilježi imam Buharija od Ibn Abasa, u kojem kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: la hijrete ba'del fethi walakin jihadun wa niyye wa idha istanfartum fanfiru. Nema hijre nakon fetha, nakon oslobađanja Mekije. Nema više hijre. Hijra nije naređena nakon oslobađanja, već ostaje džihad i nijet. Pa kada se pozovete u džihad, dakle od strane vladara, onda se odazovite. Ovo je općenita zabrana hidže nakon oslobađanja Mekije. Kada je Safan ibn Umeje učinio hidžu, Safan ibn Umeje bio tulaka, jel, koji je također. Sreo ga je, poslanik sam pitao ga, zašto si došao u Medinu? Kad došao sam kao muhađir, kao poslanik sam, nema hidže nakon fetha. Jer tu se, nema više hidže, nema potrebe za tim. Hidža je bila naređena tada, dok se nije oslobodila Mekka. Zatim, neki učenjaci tvrde da je Hakem otišao svojom da živi u Taifu, a ne u Medini, to je najbliže istinje, ali nije protjeran, jer on zaista pred kraj posljednog života živio u Taifu. U istoj predaji se spominje, u šijskoj predaji, protjerivanje Mervana ibn Hakema zajedno sa njegovim babom. Ako se vratimo na godinu oslobađanja Mekke, vidjet ćemo da tada Mervan nije mogao imati više od 7 godina. Dakle, došli su i kažu, ti si, poslanik je protjerao Mervana ibn Hakema, 7 godina djeti imao. Kako će ga protjerati? Ne podliježe šijeskom obavezom nikam. Zbog čega bi njega poslanik sa selem protjerao? Ako mu i babu i protjerao. Na kraju krajeva, ako prihvatimo to da je Osman pogriješio time što je vratio protjeranog Hakama, eto, ne uzmemo da je to istina. Šta je to problem? Gdje postoji šerijsko pravilo da se čovjek koji je protjeran ne može nikad više vratiti? Da se trajno protjeruje. Kada istekne rok, on se vraća. Zatim, ako je to neka greška, ako je to našao njegovog ištihada, šta je to, braćo i sestre, odnosno onoga što je uradio Hatib ibn Ebi Belta? Sjećate se Hatib ibn Belta, koji je otkrio tajnu idolopoklonicima da će muslimani doći da oslobode Meku, da napadnu Meku, jel? On je poslao ženu koja u svojim pletenicama, u svojoj kosi nosila poruku onaj mušicima Mekije, jel? To muslimani u svojskom. Hatim bil tada.
Muhammed Sasan kad je to saznao, odmah je poslao Mersada Elganevija, Zubeira i Aliju da idu, oni su preselili tu ženu. Našli su joj to pismo u kosi. Kada je Hatib ibn Bilta doveden pred poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, Omer je odmah tražio da ga ubiju. Izdao je Allah poslanika, šta odaješ tajnu, državni neprijatelj. Izdao tajnu, treba vojska da ide, on poslao pismo. Poslanik sam kaže, stani Omer. Pita Hatib ibn Bilta, zašto si to uradio? E Allahu poslanče, tako mi Allaha, nisam to uradio zbog žrtve, nego da zaštitim svoju porodicu u Mekki. Ja nemam nikoga osim svoje porodice u Mekki. Nema niko uzeti u zaštitu. Ako mušici pođu ubijati, ubit će mi porodicu. Samo da je obavijestim o tome da se spas. Kaže sam sada, istinu si rekao. Omer opet i dalje ustrajava i kaže, Allahu poslanče, on je izdao Allaha i njegovog poslanika. Kaže mu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Omere, zar Hatib nije učesnik Bedra? Možda je Allah pogledao učesnike Bedra i rekao, činite što god hoćete, ja sam vam oprostio. I onda je Omere zaplakao i rekao, Allah njegov poslanik najbolje znaju. Dakle, niti je Osmanov grijeh ni blizu toliki kao što je Hatibov, niti je Hatib ni blizu na stepenu Osmana, čiji iman je nakon poslanika Ebu Bekra i Omera jači od imana cijelog ummeta. Kakva je to greška? Ostavljanje sunneta u pogledu, pogledaj šta smutljivci prigovaraju. Nađu neku grešku. Kao što danas to radi smutljivci. Eno, onaj daje radi to i to, onaj radi tako i tako, onaj popustio vjeri, onaj radi ono. Je li tako kod nas ili nije? Hajde, ja, mi govorimo o ovim predavanjima i zbog nas sami, ne samo eto da mi naučimo neke historijske činjenice. Ja? Popustio vjeri, eno ga ne klanja po sunnetu, eno ga ovako, ono postoji hvanija, postoji ovaka. Takve se priče kruže, ja? Jes, tako je. I tako se ode u tekfir, tako se ode u, ne samo šije. Jer islamski učenjaci šije i haridžije svrstavaju na isti stepen. Na isti stepen. I oni jesu na istom stepenu. Oni su nastali, te dvije sekte su nastale prokletnički, iste sekunde, istim povodom. Jedni su Aliju protekfirili, drugi su ga uzeli za Boga, ne uzbilo. Za svijeće. Jel tako ili nije? Šije Aliju, neki čak od njega obožavaju, a svoju dogmu imameta su utemeljili na tome. E to imamet, da je on, poslanik sam ostavio oporuku vasijet, ovi kažu ne, on je kafir, zato je neuzubila Haridži. Dakle, ostavljaka je sunnet u pogledu skraćivanja namaza na putovanju. Osman je taj pri 29. godine po Hidži, Osman je predvodio hađ. I na Mini nije skraćivao namaz, nego klanjao potpuno namaz. Zbog toga sam i raspravio do Rahmane Auf. Kako sahabi raspravljaju na temelju dokaza, na temelju jasnih kuranskih i hadijskih dokaza, a ne nekakve svađe. I Alija mu se suprotstavio. I Abdullah ibn Mas'ud, objašnjavajući ovaj svoj postupak, Osman je rekao, ja sam oženjen iz Mekke i samim tim sam smatran da u Mekke ne trebam skraćivati namaz. Kaže mu Abdullah ibn Mas'ud, tvoja žena i porodica su u Medini i ti stanuješ, živiš u Medini, nisi u Mekke. Kaže onda Osman, osim toga ja imam posjed u Taifu. Osman sad navozi svoje dokaze, to nije jedan dokaz, nego više dokaza. Kaže vam, Drahman Auf, taj dokaz također ne važi. Ja imam mu'minin, između tebe i Taifa je 3 dana hoda. I Taif se ne smatra tvojim mjestom življenja. A osim toga to je 3 dana hoda, to je opet, ti si opet musafir. I da je tako. Onda Osman kaže, imam ja i treći dokaz. Koji je? Kad ima muslimana iz Jemena, koji zbog svog neznanja govore da se i kod kuće na putovanju klanjaju samo 2 rekata. Dakle, nisu još podučeni vjeri, tek su prihvatili islam. Pa ako vidi da ja skraćuju namaz, mogu se povesti za mnom i uzeti to kao dokaz za svoj postupak. Reče, i kod kuće se klanja 2 rekata, i nam vidjeli smo Osmana da tako klanja, a on nije bi mu safir, ili je ožen iz Mekke, ili je ovako, ili on. Kaže Abdurrahman ibn Auf, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, njemu je dolazila objava, tada je bilo malo muslimana. Ali on je ovdje klanjao. I oni koji su tek primili islam, on je klanjao ovdje 2 rekata. Na Min. I Ebu Bekr i Omer su to učinili. Sve dok ti nisi postao halifa. Osman je šutio, a zatim je rekao, to je bilo moje mišljenje. To je bio moj ijtihad. Ja smatram da je tako ispravno. A Abdurrahman ibn Auf izašao od Osmana i sreo je Abdullah ibn Mas'uda. Ispričao mu je kako je raspravljao sa halifom, a onda mu je ibn Mas'ud rekao, ja sam sa svojom skupinom bio klanjao 2 rekata. Pa kad sam saznao, pa šta kaže Abdullah Mesu? Kad saznao da je Osman klanjao 4, i ja sam klanjao 4. Jer je razilaženje veće zlo od ovoga.
razilaženje umeta, veće je zlo daleko od ovo, ostavljanje ovoga sunneta. Abdurrahman je kazao, i ja sam sa svojom grupom klanjao dva rekata, ali od sad ću, kad dođe drugo, dakle, postupati onako kako je postupio halif. Dakle, iz ovog se zaključuje učinjenost ashaba, iskrenost. Iako se osnovno odjelo su prostavilo sunnetu, oni su kazali da je razilaženje gore zlo od klanjanja četiri rekata farza na min.